Ako kažete penzionerima da ćete im povećati penzije za 10%, onda je velika vjerovatnoća da ćete dobiti njihov glas. Ako im pritom prećutite da na to imaju pravo i bez vas i da to već stoji u zakonu, onda ste ih obmanuli. Predizborne manipulacije najlakše su preko penzionera, jer je penzija nerijetko jedini prihod od kojeg žive. Ekonomisti, novopečeni članovi opozicionog SDS-a poput Milana Radovića, koji je dugo vremena bio blizak vladajućoj strukturi uoči izbora, obećava redovnu isplatu i povećanje penzije. Vlast optužuje da je uništila standard penzionera. Vlast na čelu sa SNSD-om se pred izbore sjeti penzionera i udijeli im milostinju, pritom ih ubjeđujući da moraju biti srećni jer je isplata penzija stabilna. Redovna zakonom propisana usaglašavanja penzija sa prosječnom platom proglasili su povećanjem i svojim uspjehom, ne čineći ništa da im stvarno olakšaju i uljepšaju starost. Da li Radović za ono što optužuje vlast i sam upada u zamku velikih riječi pred izbore? Jelena Trivić također, kada kaže da će penzionerima povećati primanja za 10%. Kad su oni vodili, primali smo po 60% penziju. Kome ona priča? Trivićeva namjerno ili ne zaboravlja da je usklađivanje penzija sa prosječnom platom zakonska obaveza i redovno se izvršava svake godine, podsjećaju iz fonda PIO. Izračunali su da bi danas primanja penzionera bila značajno veća, da 2001. vlada SDS-a i PDP-a penzije nije umanjila za 50%. Možda i najveći uticaj na ovakvu prosječnu penziju imala odluka Vlade Republike Srpske iz 2001. godine, kojom je predsjedavao PDP zajedno sa SDS-om, kada su donijeli odluku da se izvrši smanjenje penzija za preko 180.000 korisnika za 50%. U narednih pune četiri godine, te penzije nisu mogle da dostignu nivo iz 2001. Da je vlada PDP-a i SDS-a iz 2001. godine vršila samo redovno godišnje usklađivanje po stopi od 2,5 do 3%, prosječna penzija u Republici Srpskoj za sadašnjih 274.000 korisnika prava ne bi bila 475 konvertibilnih maraka, nego bi bila oko 650 konvertibilnih maraka. Ne samo da su smanjene, već su bile i neredovne. U PIU kažu da je ovo ispravljeno od 2006. godine. U mandatu prve vlade, odnosno druge vlade, gospodina Milorada Dodika od 2006. godine pa na ovamo, sustignute su te zaostale u ranijem periodu neisplaćene penzije i ta vlada na čelu sa predsjednikom Dodikom je već 2007. godine izvršila prvo povećanje penzija u iznosu od 6% za sve korisnike prava. Također ne treba uopšte govoriti o svemu onome što je vlada Republike Srpske pod vođstvom predsjednice Željke Cvijanović učinila krajem 2015. odnosno početkom 2016. kada je Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, odnosno isplata penzija, prešla na budžet, kao što to rade i zemlje u okruženju, i to taj benefit su najbolje osjetili korisnici prava. I penzioneri se sjećaju vremena prije 20 godina neredovnih i smanjenih penzija. Poručuju, to se ne smije više dozvoliti. Penzioneri moraju biti na prvom mjestu. Meni je penzija redovna, pa kolika je, tolika je redovna. Danas penzioneri primaju redovne penzije, kažu udruženju penzionera, a osim redovnog imaju i vanredna povećanja. Što se tiče povećanja, imamo mi godišnje dva puta redovno usklađivanje penzija sa rastom cijena i troškova života. To je redovno usklađivanje, otprilike to se kretalo između 2 i 3%. Međutim, u ovoj godini imali smo jedno povećanje od 10% i imali smo jednokratnu novčanu pomoć za sve penzionere u visini 100 konvertibilnih maraka. U prethodne 4 godine penzije su povećane za više od 30%, u prvih 5 mjeseci 2022. za 14%. U ovo nisu uračunate jednokratne pomoći. I naši penzioneri najbolje znaju ko je šta za njih radio. Ti koji im sada kažu kako će povećati penzije 10%, ostali su im dužni 3-4 penzije i smanjili su im koeficijent isplate skoro na 0,7, što znači 100 maraka penzije vi primite 70 maraka. Priča o dugu i prezaduženosti tema je koja je iz ovih ili onih razloga godinama inspirisala opoziciju, kažu u vladi. Prije 2 godine u medijskim istupima moglo se čuti i ovo. Ne očekujem da u narednim godinama mi imamo bilo kakve suštinske reforme, jer će vlada biti onako stegnuta.
za vrat, opterećena dugovima i ovo krpiće se svaki budžet samo da se skrpi i da se nekako pregura godina. Dakle, nema tu suštinskih stvari, nema tu nečeg što će građani osjetiti na svojoj koži u smislu rasta njihovih plata. Premijer Višković podsjeća da se Republika Srpska zadužila 3 puta manje u odnosu na planirano rebalansom budžeta za ovu godinu, a opozicija je glasno govorila o finansijskim projekcijama vlade prije 2 godine o visini prosječnog ličnog dohotka. Ona po projekcijama vlade koje smo dobili u dokumentu program ekonomskih reformi do 2023. prosječna plata neće doći na nivo, taj psihološki nivo od 1000 maraka. Danas, 2022. godine, prosječna plata i nakon pandemije njenih posljedica ne samo da je dostigla 1000 maraka, već je značajno prešla taj iznos. Prosječna neto plata isplaćena u julu 2022. godine iznosila je 1160 konvertibilnih maraka i u odnosu na isti mjesec 2021. godine nominalno je veća za 13,8%, dok je u odnosu na juli 2020. godine, kada je iznosila 955 konvertibilnih maraka, veća za 21,5%. I da je ona zadnje 2 godine značajno veća nego u drugom entitetu. Samo prije par godina da je neko izašao za ovu govornicu i rekao da će to biti, ja mislim da bi ga ismijali. Većoj prosječnoj plati doprinijela su i povećanja ličnih dohodaka, medicinskih i prosvjetnih radnika. Unazad 5 godina plate su redovne, plate su sa doprinosima, plate nisu ni tako male, povećavali smo ih nekoliko puta, plaćamo i prevoz. Ako želimo kvalitetan rad, mora biti i plata redovna i kvalitetna. Kada sam počinjao da radim, plate su bile u prosvjetnom pozivu izuzetno niske, dok su dakle danas na jednom zavidnom nivou i dakle u zadnje 4 godine možemo kazati da je plata u prosvjeti čak 6 puta povećana. Iz vladajuće koalicije pitaju zašto ovome opozicija sada ćuti, traže odgovor, da li je kritikovati i obećavati lakše nego obećano i realizovati.